Fudbaleri Bajnobaštanske sloge ubedljivo su savladali Ariljsku budućnost sa 3-0 u meču sedmog kola prvenstva Srpske lige Zapad. Do vođstva sloga je došla na kraju prvog poluvremena pogotkom Almira Brunčevića, koji je u Bajnu Baštu stigao iz Novog Pazara. U nastavku utakmice gosti iz Arilja nisu uspjeli da ozbiljnije ugroze mrežu Dejana Golubovića. Pred sam kraj susreta domaći su dva brza kontranapada krunisali sa dva gola. U listu strelaca upisali su se Milovan Filipović u 89. i Miloš Lakušić u 92. minutu. Uoči sedmog kola sloga je ostala bez glavnog trenera Stefana Radisavljevića, koji je prešao u Rudar iz Pljevalja, pa je ekipu uspešno vodio Svetlana Andrić. Pre svega, cela ekipa je ušla sa 100% borbeno, timski, bodrili smo jedan drugog, bili smo bolja ekipa i zasluženo pobedili. Treća pobjeda na domaćem terenu, nošeni malobrojnom publikom danas, ali opet dovoljno za pobjedu. Malo smo utegli odbranu, novi trener malo je to popravio. Znali smo da nas čeka jedna teška utakmica, Aril je vrlo disciplinovana ekipa i prvog minuta smo znali šta želimo na terenu i čestitke svim momcima na igri. Prvi gol, nadam se, ne i posljednji, nadam se da ću nastaviti u ovom ritmu. Sljedeća utakmica? Pa, sljedeća utakmica u Požarevcu, nadamo se, idemo na pobjedu, ako Bog da, i sva tri boda da uzmemo. Požarac je loše krenuo, ali to je jedna iskusna ekipa i nema opuštanja u Požarevcu. Nadam se, ako ne tri boda ide, uzet ćemo bod. Posle ovog kola sloga je sedma na tabeli sa 10 bodova, a na svom terenu ostvarila je sve tri pobjede i nije primila ni jedan gol. U osmom kolu sloga gostuje u Požarevcu, gde dočekuje Mladi Radnik, trenutno 13. na tabeli sa 6 osvojenih bodova. Utakmica se igra u subotu 1. oktobra od 15 časova. Na tabeli Srpske lige Zapad vodi Smederevo sa 21 bodom i svih 7 pobjeda. Sledi Borac 1926 iz Čačka sa 16 i FAP iz Priboja sa 14 osvojenih bodova.